Tehničko-laboratorijski centar Saobraćajnog fakulteta otvoren je prije skoro 3 godine. U njegovu izgradnju i opremanje uloženo je oko 7 miliona maraka. Ima ugrađene najmodernije hardverske i softverske komponente za autodijagnostiku. Prema riječima dekana Dobojskog Saobraćajnog fakulteta, u planu imaju da akredituju ovaj centar po međunarodnom standardu 17025. Godinu i po dana uz angažovanje stručnjaka pripremali su obimnu dokumentaciju potrebnu za akreditovanje, koja će za nekoliko dana biti predana u Sarajevo. Sa tom akreditacijom mi postajemo akreditovana laboratorija u svjetskim okvirima i možemo da radimo poslove za bilo koju autokuću koja ima potrebe naše usluge i naravno da izdamo EU znak, što vjerujte malo ko ima u Republici Srpskoj, a pogotovo fakulteti, jer fakulteti uglavnom se bave naučnim istraživanjima, ali niko nije uspio da razmišlja tako daleko da pravi takve laboratorije koje će moći da rade na svjetskom nivou. Uvjerio sam se da je ovaj tehničko-laboratorijski centar jedan od najsavremenijih na Balkanu, rekao je nakon obilaska resorni ministar, dodajući da ovaj centar primjer onoga što želi da vidi u sistemu visokog obrazovanja. Ovaj tehničko-laboratorijski centar ne samo da doprinosi samom Saobraćajnom fakultetu u Doboju, on doprinosi prije svega i gradu Doboju. Isto tako doprinosi i većoj edukaciji i boljoj edukaciji naših studenata, zato što ovdje na jednom mjestu mogu da izučavaju u praktičnom smislu sve ono što na fakultetu izučavaju u teorijskom. Sinergija republičkih i lokalnih vlasti sa akademskim institucijama daje dobre rezultate. Saobraćajni fakultet u Doboju je primjer te dobre saradnje. Lokalna zajednica radit će i na poboljšanju studentskog standarda, neophodna izgradnja studentskog doma. Završetkom izgradnje bolnice u Doboju oslobodit će se jedan veliki broj, da kažem, objekata. S druge strane, završetkom 134 stambene jedinice u naselju Bare za alternativni smještaj, bivši dom penzionera svakako će biti oslobođen i jedna od te dvije lokacije sigurno da će biti adekvatna da je adaptiramo i svakako damo na upotrebu studentima. Saobraćajni fakultet u Doboju je jedan od 17 članica univerziteta u istočnom Sarajevu. Dao je značajan doprinos internacionalizaciji ovog univerziteta. Naš univerzitet u posljednje vrijeme zaista bilježi izuzetno velike rezultate i u rangiranju na svjetskim rang listama univerziteta. Samo u posljednjih godinu dana Univerzitet u Sarajevu je napredovao za 1703 mjesta na Webometrics listi. Saobraćajni fakultet u Doboju ušao je u proces digitalizacije, pa i o tome bilo riječi sa resornim ministrom. Prije obilaska savremenog tehničko-laboratorijskog centra, Rajčević je razgovarao i sa studentima ove visokoobrazovne ustanove.